Jesu li pripreme protekle onako kako ste vi htjeli zacrtali, nije bilo nikakvih problema organizacijonih ili tako nešto? Ne, apsolutno, stvarno, evo i kondicioni trener, angažovali smo iz Slovenije Marka Mraka koji je već radio sa našom ekipom, ima ogromno iskustvo, radio je sa ekipom Krima kad je osvajala se Liga šampiona, znači ima i taj segment jedan koji je jako bitan za kondicionog trenera i apsolutno uvodimo i neke novine da bi to mogli što bolje da pratimo i da na što viši nivo podignemo i taj nivo ili segment u pripremi za ovako jedno veliko takmičenje kakva je Liga šampiona i stvarno sve stvari teču onako kako smo htjeli i polako za ove tri nedelje treba da postignemo jedan određeni dio forme da možemo da izađemo na pravi način i da odigramo ravnopravne utakmice protiv Dinama, Viborga i Safakov, kako se izgleda. Dobro, zaokružili smo priču o ženskom rukometu. Za kraj jedno pitanje vezano za muški rukomet. Naravno, pratite što se dešava u vašem bivšem klubu. Praktično je ugašen muški rukometni klub u budućnosti. U junu su najavili da neće igrati Ligu šampiona zbog finansijskih problema. Sada su odustali u takmičenju u prvoj i čak i u drugoj ligi. A to je ogromna šteta. Ja sam radio i sigurno ću još u životu raditi sa mlađim kategorijama ili sa djecom i mislim da tu je možda napravljena neka greška u koracima. Ima tu sjajnih momaka mladih i meni je bilo drago da igramo protiv njihovih kadeta i sve. Trebalo je zadržati, ako se već nije uspjelo napraviti to što su ljudi koji su vodili muški rukomet u Podgorici planirali, trebalo je krenuti možda baš napraviti, sad je možda pravi neki korak da se krene od nule, da se krene sa jednom bazom velikom. Ima puno, puno pitaju nas gdje mogu da upišu dječaka da igra rukomet i prava je šteta, ogromna Podgorica je najveći grad u Crnoj Gori i prava je šteta da nema jednu ogromnu bazu i da se polako na tim temeljima stabilnim rade sa mlađim selekcijama, stvara jedan stabilan klub koji ne mora da bude iduće godine šampion, ne mora ni za 5 godina da bude šampion Crne Gore, ali da se stvari jedna fina baza da nakon tih pet godina posle bude možda svake godine šampion i da se pravi neka ekipa koja može i u Evropi nešto da znači. Po meni je to jedini put i pravilan put da se stvara pravi klub i stvarno mi je žao i vjerujem ima ljudi koji su zainteresovani i prosto ne mogu da vjerujem da će se stvarno ugasiti jer bi bila to ogromna šteta za crnogorski rukomet. Evo, svakog ponedjeljka pričamo o tome, ajde da će to neko i da čuje ko može da pomogne. Hvala vam, puno sreće i u Ligi šampiona i na ovom turniru, onda i na Evropskom prvenstvu, pa neka sve bude kao prošle sezone. A, ako Bog da. Hvala puno još jednom. Mi nastavljamo emisiju dalje i to fudbalom nakon posljednjeg kola domaćeg šampionata. Promjena na vrhu tabele, budućnost je prva, Rudar je ponovo organizirao i to sa Sutjeskom i sada ima bod manje od plavo-bijelih. Promjena na vrhu, neraspoloženi napadači, samo gol po utakmici, ipak solidan fudbal pred malim brojem gledalaca, rezime je protekle runde šampionata. Budućnost je sada lider, arhiva kaže nakon 203 dana. Odavno Podgoričani nijesu lakše na Cetinju došli do bodova. Vuković nastavio golgetersku seriju 6 od 6, Plavi najefikasniji 14 golova. Petar Vukčević vraća se u formu, Bošković standardno dobar. Međutim, Rakojević je i dalje nezadovoljan. Nema još osim na momente igre koju traži i želi. Svjesni su toga i igrači. Dobro je kad dobijamo lagano, ali u suštini slažem se s vašim komentarom da mora da bude mnogo agresivnije, da mora da bude mnogo žustrije i borbenije, ali nek bude ovako, nek ne pobjeđujemo svaku utakmicu i mi smo presrećni, mi smo prezadovoljni sa tim. Slijedi Sutjeska i mi idemo iz utakmicu na pobjede. Za sad nam to ide dobro i nadam se da ćemo na našem stadionu doći do pobjede i nastaviti ovaj niz koji smo krenuli. Cetinjani su ostali praznih ruku, nijesu mogli u 7 dana do novog pozitivnog rezultata u dvobojima sa najboljima. Ostali su nedorečeni, praktično jedna prilika za 90 minuta. Utisak je koliko toliko popravio debitantskim golom, zaista efektno Balša Radović. No za ovako mlad sastav oscilacije su normalna stvar. Milačićev tim je već sakupio 9 bodova, imaju oni šta da kažu, bit će neugodni za svakog protivnika. Ja mislim baš da u tome će da leži u ovoj godini naš najveći problem u tim mladim igračima. Mislim da ih je čak i previše. Međutim, eto, treba da izdržimo godinu, dvije, da ti igrači mladi malo, što bi mi rekli, nadođu i zaista se nadamo da ćemo za, da kažem, 2-3 godine imati jednu pravu ekipu. Šampion je opet remizirao, opet se ispromašivao. Nakon Lovćena odoljela je i Sutjeska. Prvi put u sezoni dogodilo se da Pljevljaci ne poentiraju. Nikšićani nijesu imali pomoć navijača zbog kazne, ali jesu raspoloženo golmana Lakićevića, pa prvi put ovog ljeta nijesu vadili loptu iz mreže. Vrijedan bod bit će dodatni motiv za predstojeće gostovanje pod Goricom. Nešto se dešava,
šta, pravo da vam kažem, u ovom trenutku ne znam ni ja sam, nisam zadovoljan. Mislio sam posle ovog prvog nešto rezultata da ćemo da promenimo možda način ponašanja i to, međutim nismo, tako da vidjet ćemo, imamo 7 dana da se konsolidujemo i da u Pljevljima nastavimo kako treba. Prazne mreže i u Budvi Mogren je kasno proigrao, tek u finišu opasno zaprijetio. Nismo dali gol, kad ne damo gol ne možemo da pobedimo. Gosti su se odbranili od drugog najboljeg napada lige. Žuti sad za liderom zaostaju 2 koraka. Zeta sa Vukićevićem, aplauzom dočeka na Lugovima, pokazala čvrstinu i karakter i spremnost da odoli i objektivno jačim rivalima. Ono što me uz bod zadovoljava da u drugoj utakmici koju vodim u prvenstvu nismo primili gol, da je ekipa polako vata neki ritam koji želim i ja sam siguran da ćemo iz koraka u korak, odnosno iz kola u kolo igrati još bolje i da smo s pravom onako najavljivali da možemo ravnopravno sa svima. Vidjet ćemo do polusezone koliko je to ravnopravno i koliko ćemo bodova uzeti, ali u svakom slučaju mislim da smo i ovim bodom pokazali ozbiljnost naše priče i mislim da ovaj tim ima kapaciteta, ali još uvijek je rano za nekakve dugoročne prognoze iz razloga što smo jako kratko zajedno. Mladost je ostvarila i treću pobjedu zaredom. Na polovini prvog kruga uz Dečiće najprijatnije je iznenađenje. Odlučio je jedan gol. Seratlić prvo nije iskoristio 11-terac, odbranio Banović, a onda su sreća i vještina otišli na drugu stranu. Centar for domaćih je iz kornera uz pomoć nesigurnog golmana Mornara raspalio pobjedničku strast na starom aerodromu. Mornari su u krizi, u teškoj situaciji. Samo bod od mogućih 18. Gol razlika 1-11. A narednog vikenda na Topolicu stiže Mogren. I Petrovac je u problemima, ima samo bod. Za sada ni novi trener ne može da pokrene ekipu. U subotu je pod Malim Brdom slavio Grbalj sa igračem manje. Golom odluke vratio se Ivan Bošković, prvi topdžija prošle sezone. Nema sumnje da će sa njim Petrovićev tim biti opet ubojit i mnogo opasniji. U Varu u susretu Novajlije u Eliti i Tuzana malo toga za pohvalu. Dečić zadovoljniji bodom, mada ni domaćini nijesu očajavali s obzirom da su prekinuli negativnu seriju pred gostovanje ranjenom Lavu u Pljevljima. U subotu 25. igraće još Budućnost Sutjeska, Mornar Mogren, Dečić Mladost, Grbalja Lovćen i Zeta Petrovac. Do prošle srijede vjerojatno malo vas je čulo za fudbalsku ekipu koja se zove Gornja Zeta. Oni su u srijedu u prvom kolu kupa eliminisali Grbalje i zato su zaslužili danas mjesto u CG Sportu. Da pogledamo prilog kolege Srđana Dragovića. Da je u fudbalu sve moguće potvrdio je start domaće kupa. Trećeligaš iz Ljajkovića, Gornja Zeta, eliminisale Grbalj, ekipu koja se već godinama nalazi u vrhu crnogorskog fudbala. Tim koji je osnovan prije nešto više od godinu do plasmanu osminu finala stigao je nakon boljeg izvođenja 11-teraca. Golman domaćih Enes Bećović zaustavio je 2 šuta trikolora sa bile tačke, a u regularnom toku mrežu Grbljana pogodio je Luka Ajković. Pa utakmica je bila dobra, mi smo odigrali, dali smo sve od sebe, izginuli smo na terenu i mislim da je opravdano što smo prošli, jer smo stvarno, i ja sam dao gol, ali to je uspjeh cijele ekipe i kolektivna igra. Mi nismo baš fizički spremni, tako da smo mogli Grblju da pariramo u prvom poluvremenu i vodili smo se 1-0. Posle smo znači pali kondicionalno, nismo imali snage i primili smo gol, ali nekako i uz pomoć sreće i izdržali smo do kraja i tako fortuna je bila na našoj strani. Penali su ruleti, mi smo slavili. Mi smo i prilikom izvlačenja željeli da dobijemo jednog od prvoligaša. Jer je to veliki uspjeh za nas i za ovaj klub i za našu budućnost dalju. I dokazali su momci taj dan koji su ovdje, kao što ste sami čuli, volonteri, amateri. Ali momci su igrali fudbal i u Zetu, i u Brastvo, i u Mladosti, i u Dečić. I oni su dokazali taj dan da su srce ostali na teren igrom njihovom, da možemo mi igrati protiv velikih klubova kao što je Grbalj. Treningu u gotovo nemogućim uslovima na prašnjavoj ledini sa golovima bez mreža i pratećim objektom bez struje i vode prisustvovalo je tek nešto više od pola ekipe. Ostali su, kažu, na poslovima, ali nađu vremena da se uoči utakmice pripreme u punom sastavu. Tu su ipak momci koji 90% njih su, da kažemo, nezadovoljni igrači koji su igrali i prvu ligu i drugu ligu i došli su tu kod nas, došli su da pomognu, igraju ovaj klub, svi volonterski, igraju srcem za ovaj klub, to je najvažnije i tako smo i pobijedili Grbalj. Riječ o uslovima u kojima egzistira klub, vidimo da u dosta teškim uslovima radite, međutim to je samo doprinjelo da ovo čudo ili prava senzacija bude još veća.
Pa jest upravo tako, mi nemamo osnovne uslove. Po meni su osnovne uslove vode i struje. I sami vidite da vode nemamo, kao nemamo ni struje. Mi bi došli do vode da imamo struje, ali neće da nam izađu susret, da nam pomognu da dobijemo tu struju, pa da radimo nekako, barem da znamo zašto se mučimo i kako radimo. Zahvaljujući pobjedi protiv Grblja, sada svi znaju za Gornje Zećane. Amateri iz Ljajkovića mogli bi u nastavku kupa još nekom od favorita da pomrse račune. Iako se čudo u fudbalu ne dešavaju svaki dan, klub iz Golubovaca pokazuje da su i tekako moguća. Uostalom, u tome je i posebna draž kup takmičenja. Juče je u Kokotima završen teniski Royal Cup. Pratio je to kolega Veliša Jovanović, pa da vidimo njegov osvrt na taj tradicionalni turnir koji organizuje teniski klub AS. Rumunka Irina Begu dvostrukim triumfom obilježila je sedmi teniski Royal Cup. Prva kosturašica dominirala je na terenima klub AS, samo set izgubila je do titule u singlu, a u paru sa sunarodnicom Buzar Nesku triumfovala i u konkurenciji dublova. Begu iz meča u meč igrala sve bolje, pa je na kraju finalu imala najlakši posao. Dozvolila je najvećem iznenađenju turnira Italijanki Boni samo dva gema i za manje od 60 minuta stigla je do 50 poena koja su joj donijela napredak od 3 mjesta na WTA listi. Rumunki je ovo bio treći nastup u Podgorici. Odlično sam se osjećala ovdje, u finale sam stigla prilično odmorna, za razliku od moje protivnice koja je igrala kvalifikacije i bila je veoma umorna. Nisam je dozvolila puno šansi, tako da mislim da je bio ovo odličan meč za mene. Kakve su vaše impresije o turniru? Veoma je lijepo, bila sam i prije dvije godine, ali sada je dosta toga unaprijeđeno. Puno je bolje, naročito klub, organizacija. U suštini, veoma sam zadovoljni, doći ću i naredne godine. Novi termin Royal Cupa dvije nedjelje ranije nego uobičajeno bio je pun pogodak, jer za razliku od prošlih godina problema sa kišom nije bilo. Uz to, evidentno je da su učesnice bile zadovoljne organizacijom i infrastrukturom, te da je turnir napredovao u odnosu na prošle godine. Direktor Miško Asanović najavljuje poboljšanje. Iako je bilo najave da će vrijeme biti u kvalifikacijama loše, imali smo sreće. Turnir je protekao u najboljem mogućem redu što se tiče i organizacionog smisla. Tu smo napravili infrastrukturu, kao što ste vidjeli, djevojke ne skriju komplimente kad je u pitanju centralni teren posebno, razumijete. I uopšte, cijela organizacija na turniru je protekla do sada sigurno na najboljem nivou. Naša Danka Kovinić ponovo je stigla do drugog kola nakon što je u prvoj rundi ostavila odličan utisak, eliminisavši sedmu kosturašicu, Tatjanu Arefjevu. Sa novih 8 bodova, 15-godišnja tenisarka kluba zaradila je 4 pozicije i dodatno se približila cilju za ovu godinu, plasmanu među 800 tenisarki svijeta. Novi veliki korak Danka bi mogla da napravi već jutra, kada je u prvom kolu turnira koji se igra za nagradni fond od $25,000 u Bukureštu, čeka pobjednica turnira u Podgorici, Irina Begu. Dakle, težak posao je pred njom.